grupa ljudi zajedno sa Zaimom ozbiljno bila sebet da se oslobodi ovaj teren, da ovaj teren mogu da koriste svi pod jednakim uslovima, onako kako je i zakonom propisano. To je nešto što je ovaj jako bitno za nas, znači otklonjena je jedna velika nepravda. Smatram da roditelji neće zajedno sa nama nikad više dozvoliti da se određeni ljudi pitaju ovdje u Tutinu ko će se baviti sportom, na koje terene će moći da koriste, a koje neće. Mislim da ova grupa ljudi ima ozbiljne ambicije, odnosno ima jedan ozbiljan plan i projekat što se tiče sporta. Tvrdim i svjedočim da u Tutinu je jedna ekspanzija, to smo konstatovali, jedno omasovljenje te djece koja se bave sportom, ne samo fudbalom.